imaš trema glava gore, ne si sam. Ne si sam. Koga se plašiš ti za inat poletaj. Ako sivo tesno misli lesno, iso srce sostavaj. Ako imaš trema glava gore, ne si sam. Ako se smrzaš trgni napred žestoko, da se koji udar vozvratiti poljakom. Koga se odi kod dno, toga štrni sprotivno, kaži glasno to, a što dočinstvuš može. Ako padneš, stani, prodolži. Ako se misliš, ti vrata otvori. Koga si slab, ti sila najdi, na zdravo zamejti. Ne se somnevaj во себе, можеш ти. На страната на оние кои не се плашат да го остварат својот сон. Стопанска банка, на ваша страна.